Za sutra je zakazana vanredna sjednica Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine koju je sazvao predsjedavajući ovog doma Tomislav Martinović, a na dnevnom redu će se naći i prijedlog odluke o potvrđivanju odluke predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine o imenovanju sudija Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine te izbor sudije Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Poznato je da ovaj problem u Federaciji Bosne i Hercegovine postoji skoro 6 godina zbog raznih političkih previranja između stranke Demokratske akcije i HDZ-a Bosne i Hercegovine, ali evo čuli smo bar u telefonskom razgovoru od mnogih delegata da očekuju da će konačno ovo pitanje sutra i biti riješeno. Poznata je i činjenica da predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara da je odbijao da imenuje sudije Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine prije opštih izbora ove godine, ali evo kasnije zajedno sa potpredsjednicima Federacije BiH Mahmudbegović i Milanom Dunovićem postigao konsenzus oko imenovanja sudaca. Poznati su i sami kandidati, radi se o Ajši Softić iz reda bošnjačkog naroda, Mirko Miličević iz reda hrvatskog naroda, te Branimir Orašanin iz reda srpskog naroda. Znamo i to da su trenutno u Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine upražnjene 4 pozicije, zbog čega ne može godinama funkcionisati ni Vijeće za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa. Kazala sam u neformalnom razgovoru sa delegatima Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine, iznijeli su svoja očekivanja da će konačno ova imenovanja i biti potvrđena na sutrašnjoj sjednici Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Leila Čeljo, BHT1 Sarajevo.